poșa la pietru, hai să te poți să duci și el. Aies. I. Panas. Ia o video. Idee ca cu filmul am vrut să-i... Ia, asta mă rog, brucă, ați rămâi. Ce ca mă le-am fost în anul, dar nu vii? Svidla, ne vidim šta je priča, zna, neke gluposti, priča, pa sakon sam porukom došao. Vi stara mi neku bruku, da mi je to stara. Ajde, da vidim. Ha! A, treba objaviti nigdje, Bona, šta je? Ne, moj bolan. Pa što? Pa šta da sebi tako dogodim? Pa šta ima veze, bruka je ovo sramota, jebo. Ja vidim ako ja ne vjerujem. Što ću ja sada? Ja vidim komentara još. Kako me samo vrijeđaju. Cyber nasilje, postavljanje tekstova, slika, namijenjenih vrijeđanju osoba putem interneta, odnosno mobitela. Sada znate što znači cyber nasilje. Zato reagujte ljudski.